U Banja Luci je otvorena dvodnevna međunarodna naučno-stručna konferencija savremene teorije i prakse u građevinarstvu koja je okupila oko 200 učesnika iz Evrope. Organizator, kao i prethodnih godina, je Arhitektonsko-građevinsko-geodetski fakultet Univerziteta u Banja Luci. Ovaj fakultet obilježava jubilej 20 godina postojanja i rada. Tehnologija i tehnika svakodnevno napreduju, pa su ovakve konferencije dobra prilika da stručnjaci iz oblasti graditeljstva razmijene iskustva i ideje, poručeno je na otvaranju. Savremena teorija i praksa u graditeljstvu je osnov naših obrazovnih programa. Mi se bavimo naučnim istraživanjima koja trebaju biti primjerena u praksi. Konferencija se bavi različitim temama, od arhitekture i urbanizma preko građevinarstva i geodezije do srodnih naučnih disciplina. Mi se nadamo da će rezultat ovogodišnje konferencije upravo biti razmjena iskustava, ideja sa našim kolegama sa drugih univerziteta iz evropskih zemalja koji su odmakli u određenim istraživanjima kada su u pitanju materijali, građevinske konstrukcije, arhitektura i urbanizam. Dragica Jeftić punu deceniju predavala je na Banjalučkom arhitektonskom fakultetu i više puta učestvovala na konferenciji. Sa dugogodišnjim iskustvom, prateći trendove, danas imala puno toga da kaže. Nauka o materijalima je mnogo napredovala posljednjih 20, 30, 50 godina. To je prosto naučna fantastika koliko se otišlo od nanomaterijala, od prozora koji se sami čiste, od skidanja grafita jednim, što kaže, samo sprejom. Svoje znanje i iskustvo predstavili su predavači iz Španije, Norveške, Hrvatske, Slovenije, Srbije kroz 52 naučna i 28 stručnih radova.